pirotski karatist Uroš Mjalković učestvo je minulog vikenda na turniru karate premier ligi u Salzburgu u konkurenciji 170 takmičara iz celog sveta. U kategoriji do 84 kg Uroš Mjalković u prvom kolu pobedio Rusa Orlova sa 1-0, a u drugom kolu Belorusa i sa 2-1. Na putu ka medalji Mjalković je zustavio Azerbejdžanac Mamajev koji je pobedio sa 2-0. Mamajev je osvojio bronzanu medalju na ovom takmičenju. U poslednjoj proveri pred start prolećnog dela prvenstva Srpske ligi Istog, Pirotski radnički je savladao Niški car Konstantin sa 1-0. Gol za pobedu postigo je Spasić. Prvenstvo Srpske Lige se nastavlja 9. marta. Radnički u prvom kolu igra u Trsteniku sa ekipom Trstenik PPT. Futbalerke jedinstva pobednice su kupa na teritoriji Futbolskog saveza regiona Istočne Srbije. U finalu su u Kruševcu savladale napredak sa 2-0. Golovima Maše Đunić i Suzane Milenković. Kao pobednica ovog takmičenja u osmini finala Kupa Srbije, naredne subote igraću u Pirotu sa prvakom države ekipom Spartaka iz Subotice. U treningu takmici jedinstvo je na domaćem terenu savladalo Lužnicu sa 4-0. Golove su postigli Kovač 2, Đorđević i Vasić. U derbiju 13. kola prve ligi Jug grupa B košarkašice gimnazijalca poražene su u Smederevskoj palanci od ekipe Sistem 2061-51. Najefikasniji u našem timu bila je Janja Marinković sa 20 poena. U 18. kolu druge ligi Istog ženski odbojkaški klub Piroti u Hali Kejsa vladao Niški Stampedo sa 3-0 u setovima. Odbojkaši Pirota su na svom terenu poraženi od ekipe Niš 2 sa 3-2 u setovima. Futsaleri Pirgosa preuzeli su lidersku poziciju u regionalnoj ligi Sever, pošto su u Nišu savladali ekipu Niš 92 sa 3-2. Gol odluke postigo je Stojiljković 15 sekundi pre kraja utakmice. Golove za naš tim postigli su još i Đorđević i Bojan Kostić.